Knjiga Jezdrina, poglavlje 9. Ženitba tuđinkama, jezdino putovanje i pokajnička molitva. A kada se to svrši, pristupiše k meni knezovi govoreći, narod Izraelov i sveštenici i leviti nisu se odvojili od naroda zemaljskih zbog gadova njihovih od Hananeja, Heteja, Ferezeja, Jevuseja, Amonaca, Moavaca, Misiraca i Amoreja. Jer uzeše kćeri njihove sebi i sinove i sinovima svojim, te se pomešaše sveti rod sa narodom zemaljskim, i ruka sveštenika i glavara beše prva u tom prestupu. Ono što je Boži narod u prošlosti otpadilo od Boga, to se sada ponovilo. Ponovo su se počeli ženiti sa ovim pagankinjama, sa devojkama koje nisu iz njihovog roda, i to je ponovo dovelo Izrael u veliku opasnost. I što je ovde kaže, jer uzeše kćeri njihove sebi i sinovima svojim, te se pomešaše sveti rod sa narodom zemaljskim, i ruka sveštenička, dakle oni koji su vođe i glavara, beše prvo u tom prestupu. I kada ču to, razdre haljine svoje i plašt svoj i skubah kosu s glave svoje i bradu svoju i sedoh tužan, to jest jednostavno je plakao pred Bogom. I skupiše se k meni svi koji su bojahu reči Boga Izraelova za prestup onih koji dođoše iz ropstva, a ja seđah tužan do večernje žrtve. Očito je dugo sedeo tako na jednom mestu, a večernje žrtve, to je 3 popodne, ustah od jada svojega i razdrah haljine i plašt i klekavši na kolena svoje, raših ruke ka Bogu svojemu i rekoh, Bože moj, stidim se i sramim se podignuti oči svoje k tebi, Bože moj, jer bezakonja naša namnožiše se svrh glave i krivice naše narastoše do neba. Od vremena otaca svojih do danas pod krivicom smo velikom i za bezakonja svoja bija smo predani mi i carevi naši i sveštenici naši u ruke carevima zemaljskim pod mač i u ropstvo i u grabež i u sramotu kao što se vidi danas. Dakle, upravo zbog neverstva došao je mač, sramota, glad, grabež, uništenje na njih. A sada začas dođe na milost od Boga našega, te nam ostavi ostatak i dade nam klin u sveto mesto svom, da bi prosvetlio oči naše, Bog naš, i dao nam da malo odahnemo u ropstvu svojem. Dao nam je mali predah. Jer roblje smo, ali u ropstvu našem nije nas ostavio Bog naš, nego nam dadete, nađo smo milost pred carevima persijskim i davši nam da odahnemo i da podignemo dom Boga svojega i opravimo pustoline njegove, to jest razvaline, i davši nam ogradu Judeju i Jerusalimu. A sada, to jest zaštitu koju je Bog dao. A sada, dakle, šta da kažemo, Bože naš, posle toga, jer ostali smo zapovesti tvoje. I sada se Jezdra izjednačava kao Danilo kada ima tu svoju prvosvešteničku molitvu, to jest molitvu u knjizi proroka Danila 9. poglavlja, kaže, zgreši smo i on se izjednačava sa narodom. Kaže, koje si zapovesti preko slugu svojih proroka govoreći zemlju u kojoj idete da je nasledite, zemlja je nečista i od nečistote naroda zemaljskih zgadova njihovih kojima je napuniše od kraja do kraja u nečistoti svojoj. Zato, kaže Bog, čeri svoje ne dajte za sinove njihove i čeri njihove ne uzimajte za sinove svoje i ne tražite mira njihova ni dobra njihova doveka, da biste se okrepili, jeli dobra one zemlje i ostavili je u nasledstvo sinovima svojim doveka ili zaovek. I posle svega što dođe na nas, za zla dela naša i za veliku krivicu našu, jer si nas
Bože naš pokarao manje nego što gresi naši zaslužuju i dao si nam ostatak ovakav. E da li ćemo opet prestupati zapovesti tvoje i prijateljiti se s ovim gadnijim narodima, ne bi li se raznevio na nas dokle nas ne bi potro, da nijedan od nas ne bi bio izbavljen. Gospode Bože Izraelov, ti si pravedan, jer osta smo ostatak kao što se vidi danas. Evo mi smo pred tobom s krivicom svojom, premda se može stajati pred tobom, premda se ne može stajati pred tobom zbog toga. Dakle, ovdje vidimo Jezdrinu molitvu. Ovi koji su se vratili iz Babilona, uzimali su kćeri tih naroda paganskih na tom prostoru, i naravno, vidjet ćemo iz teksta da deca njihova nisu znala jevrejski da govore, nego su govorile tim jezicima paganskih naroda, a majke ko majke su ih učile da obožavaju njihove paganske bogove, i na taj način je Izrael ponovo bio u opasnosti da potpuno opadne od Boga i da bude potpuno uništen. I to je bio veliki problem. I zaista veliki je problem za verujuće ljude kada se žene ili udaju za neverujuće. I mnogi smatraju često da će oni na taj način tog neverujuće koga vole da ga preobrate ka carstvu Božjem. Ali moramo imati na umu da onaj koji stoji na stolu i onaj koji stoji pod stolom i ovaj koji je gore, on će uvijek pasti dole. Vrlo retko će onaj koji je gore podići onoga koji vuče dole gore. Dakle, to se gotovo nikad ne dešava, što znači da kada se neko oženi ili uda za nekog paganina, a on ima svoje običaje, oni će uglavnom da prevagnu, jer je svađa ogromna u takvim bračnim zajednicama koje Bog jednostavno ne može da blagosilja i ne želi da blagosilja, jer donose nevolju i za jednog i za drugog, bračnog druga, tek za decu, da ne govorimo. Zato je ovaj događaj koji se desio sa sinovima Izraelovim onako poljuljao sve to i jako se, dakle, jako se Jezdra uznemirio zbog toga, i zato je uputio ovakvu molitvu Bogu, kaže: mi ne možemo da stojimo pred tobom zbog svega onoga što smo učinili. I vrlo je važno da slušamo glas Božji i da slušamo njegova uputstva, da ne bismo upadali u nevolje. Jer ako slušamo glas Božji, nećemo upasti u nevolju, ali ako ne slušamo, onda je nevolja gotovo pa sigurna. Veliki sili naš stvoritelju, hvala neka ti je što si nam dao uputstva kako da živimo, kako da se ponašamo u međunarodima koji nisu na tvojoj strani, ti nas blagoslovi, da možemo da slušamo tvoj glas i da izvršavamo tvoje naredbe, da se ženimo i udajemo sa onima koji su iste vere, to jest koji veruju tebe, koji ti prihvate u cijelim srcem, umom i bićem, da ne bismo želi nevolju koju donosi drugačija odluka. Ti nas čuvaj i štiti i daj nam mudrosti da možemo da slušamo glas tvoj, a tebi slava, sila, moć, čast neka je na svemu ime ljubljenog Sina Hrista, do veka večne, sve vekove vekova. Amin. Lep pozdrav svima.